Mi apsolutno ne vjerujemo u te podatke. Da je rast BDP-a bio oko 8%, troškovi života 5,6%, ali moramo vjerovati statistici. Po tom pitanju mi tražimo da se ta dva parametra izbrišu, a da se u buduće penzije povećavaju shodno rastu prosječnog ličnog dohotka u Federaciji BiH i potrošačke korpe u Federaciji. Drugo, tražimo jednokratnu pomoć za penzionere, znači za sve penzionere koji primaju penziju do 1000 maraka, tražimo jednokratnu pomoć u visini od 200 maraka, a ovi koji imaju preko 1000 maraka tražimo 100 maraka. Ukoliko vlada ne udovolji tim našim zahtjevima, treći naš zaključak i odluka jeste, znači, dati rok vladi Federacije do septembra. Ukoliko ne udovolji vlada i parlament našim zahtjevima, onda organizujemo u septembru masovne proteste diljem Federacije BiH.